Na prvom ovogodišnjem zasjedanju pred odbornicima Skupštine grada Bijeljina našlo se 27 tačaka, od kojih su najbrojnije bile odluke o uređenju komunalne infrastrukture te policijski izvještaj. Zasjedanje je završeno nakon nešto manje od 2 časa, kako istakao predsjednik Skupštine grada Slaviša Marković, sve odluke su usvojene. Sve smo završili uspješno za nekih sat i po vremena, što je zaista, čini mi se, rekordan rok kad je u pitanju rad i očekujem da i ove godine bar tako budemo radili uspješno kao što smo i prethodni, a čini mi se da je dobar znak ova prva sjednica kako smo danas završili. Imali smo 28 tačaka, sve tačke su usvojene, znači nijedna tačka nije imala problem. Imali smo dosta tačaka vezano za komunalnu infrastrukturu, za odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. U pitanju su bili izvještaji za 2017. godinu i planovi rada navedenog odjeljenja u 2018. godini. Mislim da nije bilo nikakvih problema, ni sugestija, ni primjedbi od strane opozicije. Zaista jedna uspješna sjednica i jedan početak dobre 2018. godine. Ono što je još možda bitno je da smo imali informaciju od strane Centra javne bezbednosti Bijeljina kada je u pitanju stanje kriminaliteta na području grada Bijeljina u drugoj polovini 2017. godine, zatim borba protiv narkomanije također na području grada Bijeljina i aktivnosti koje je Centar javne bezbednosti vodio u 2017. godini. Te inicijative su također podržane, neke su bile čak podržane jednoglasno i dokaz da ova skupština grada Bijeljina zaista izuzetno dobro radi i da nismo imali nijedan problem kad je u pitanju usvajanje bilo koje odluke danas. Iz vladajuće koalicije zadovoljni su tokom današnjeg skupštinskog zasjedanja. Počela je u jednom mirnom tonu gdje imamo čitav niz odluka iz oblasti komunalne infrastrukture, gdje su podneseni izvještaj o radovima koji su rađeni u prethodnom periodu na izgradnji infrastrukture, na održavanju infrastrukture vezano za komunalnu potrošnju. Uglavnom, svi planirani zadaci su realizovani prema izvještajima iz odjeljenja za komunalno stambene poslove i podneseni planovi za iduću godinu. Znači, imamo u pogledu izgradnje infrastrukture plan za izgradnju putne mreže, elektroenergetskih objekata, vodosnabdijevanja i gasifikacije. Nadamo se da će taj dio biti realizovan. Najveću pažnju odbornika izazvala je tačka o kojoj se nije ni raspravljalo. Odluka o prestanku rada gradske apoteke Semberija. Odbornici opozicije oštro su kritikovali skidanje ove tačke s dnevnog reda. Moram reći kao odbornik da sam razočaran zbog ovakvog poteza povlačenje ove tačke sa dnevnog reda. Očigledno da tu ima puno problema. Očigledno je da taj likvidacioni postupak neće ići tako lako i tako brzo kao što je zamislila skupštinska većina. Ja odgovorno tvrdim da u istoriji grada Bijeljina što se tiče apoteka Semberija predstavlja jednu od najvećih kriminalnih afera, imajući u vidi koliko su potraživanja više milionska, preko 5 miliona prema dobavljačima. Mi ćemo i već na narednoj sjednici ili neku od narednih sjednica gdje se ova tačka pojavi zauzeti aktivnu diskusiju i građanima Bijeljine predočiti koje su sve radnje bile, šta se odvijalo u tom prethodnom periodu i naravno imamo puno povjerenje u institucije sudske i tužilaštva da se utvrde sve te radnje koje se kose sa pravilnikom, odnosno sa zakonom o poslovanju apoteka. Planirana je likvidacija apoteka Semberija, međutim postoje, čini mi se, neki problemi u vladajućoj koaliciji i po hitnom postupku su pred samu sjednicu povukli tu tačku dnevnog reda sa razmatranja. Danas je bila predložena odluka i postoje materijali za to da se izvrši likvidacija apoteka da bi privatni partner ušao u posjed, odnosno one apoteke su prodate i bilo bi prenesena prava na privatnog partnera. Međutim, na pripremnom sastanku bio je dogovor šefova klubova i koalicijnih partnera da ova tačka ide na dnevni red, međutim, danas je naprasno skinuta. S druge strane, iz gradske uprave pojašnjavaju da je tačka iz proceduralnih razloga morala biti skinuta s dnevnog reda. O njima je pričano puno. Jasno je da ima tu posla i za MUP i da je to apoteka u dubiozi bila, mi smo zato javni poziv i raspisali da damo nekom privatniku, jer očito da sve privatne apoteke super dobro radi, samo naša državna bila u minusu. I zbog tog minusa smo mi se odlučili da damo je pod zakupom i između ostalog javni poziv koji je trajao pola godine i gdje je bilo nekoliko ljudi zainteresovani, jedna od tih je dobila i danas je trebalo da mi donosimo odluku o likvidaciji tog preduzeća da sav dug koji ima apoteka preuzme ta nova firma. Međutim, pravobranioci, naš pravnik su rekli da trebamo imati tačne decidne dokaze da je dug izmijenjen, da ne bi nekad vratio prema gradskoj upravi ti, ne znam, 4 miliona i nešto. U stvari, dug je
gotovo 4 miliona, ali imaju oni potraživanja, kad bi se to sve prelomilo, to je nešto više od 3 miliona, da ne bi došlo da naplatu nekad za godinu ili pola godine gradu Vijenja, da decidno imamo uvjerenje od tih ljudi i koji potražuju i oni koji su preuzeli da će to izmiriti i da tek tada idemo u likvidaciju, što se s nama složio pravobranioc, tako da ćemo to uraditi za 20 dana i to je suština. Nakon određenih konsultacija sa pravobraniocem tražili su se određeni još dokazi da je strateški partner, kada je u pitanju Javna zdravstvena ustanova apoteka, izmirio sve obaveze prema dobavljačima, odnosno povjerenicima zdravstvene ustanove apoteka. Mi to očekujemo da će biti u narednih nekih 10 do 15 dana i očekujemo i tu tačku da će se naći na dnevnom redu na narednoj sjednici. Polemiku je izazvala i odluka o prikupljanju ponuda za raspodjelu poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Srpske, koja se također nije našla na dnevnom redu. Mi smo dobili prije dan dva saglasnost od ministarstva za raspisivanje javnog poziva za dodjelu zemljišta poljoprivrednim proizvođačima, međutim, na prijedlog jednog broja ljudi koji su jučer bili kod mene i na kolegiju gdje je utvrđeno neke nepravilnosti, neke nelogičnosti, ja bih više rekao, oko pravilnika koje je predložilo ministarstvo, gdje se ograničava koje stručne spreme, gdje prednost imaju neki ljudi koji ne bi trebali da budu u prednosti. Ja sam odlučio da ne ide na dnevni red odluka o raspisivanju javnog poziva za dodjelu zemljišta poljoprivrednim proizvođačima iz razloga što hoću da utvrdim šta je prava istina. Veliku pažnju odbornika i kratku raspravu izazvao je i prijedlog odluke o izmjenama odluke o programu korištenja sredstava za podsticaj poljoprivredne proizvodnje u 2017. godini. Naime, iz opozicije su kritikovali činjenicu da je ukupan budžet agrarnog fonda smanjen za 160.000 maraka. Danas je donesena odluka da se agrarni budžet iz 2017. godine sa 1.200.000 konvertibilnih maraka smanji na 1.040.000 KM-a, što klub odbornika SNSD-a osuđuje itekako, jer smatramo da uopšte nije u redu prema poljoprivrednim proizvođačima da i onaj nizak procenat sredstava koji se izdvaja za poljoprivredu iz grada Bijeljine da se smanjuje za 12-13%. Mislimo da opravdanje u smislu da nije bilo dovoljno prijavljeno nikako ne stoji, jer sigurno znamo da postoji veliki broj poljoprivrednih proizvođača koja svoja prava nisu ostvarili ili su ostvarili u nedovoljnoj mjeri. Zamjerili su i što su planirani podsticaji za pojedine kategorije praktično, kažu, simbolični. Ja sam uzeo samo jedan primjer u voćarstvu, kada zaista u razgovoru sa poljoprivrednicima na terenu kažemo podsticaj za voćarstvo u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka, to je smiješno. Vi ljudi možete za to da kupite 300-400 sadnica voćki. I onda šta uraditi sa tim? Znači, možemo zadovoljiti jednog, dva, eventualno tri poljoprivredna proizvođača, a kupiti revolt kod ostalih. Mislim da takve mizerne posticaje bolje preusmjeriti na neke druge grane poljoprivrede. Recimo, imamo dosta ljudi u povrtlarstvu ili u nekim drugim poljoprivrednim granama kada se ta sredstva mogu utrošiti na bolji način. Iz odjeljenja za poljoprivredu grada Bijeljina odgovaraju. Agrarni fond je djelovao po prijemu zahtjeva. Oni navode pravosudno da nisu sredstva raspoređena, ali Agrarni fond je utvrdio pravosudno po prijemu zahtjeva naših poljoprivrednih proizvođača. Utvrdio je na kojim to stavkama najmanje će se smanjiti iznos sredstava, odnosno tamo gdje ima najmanje prijema zahtjeva poljoprivrednih proizvođača, tu je iznos i manji, tako da, znači, uopšte nije tačna ta konstatacija. Došlo do smanjenja iznosa u afirmaciji domaće poljoprivredne proizvodnje sa 190 na 90.000 KM-a. Ja sam na prethodnim nekim periodima nagovještavao da ta iznos sredstava koristi se prvenstveno za rezervu, odnosno za nadopunjavanje određenih pojedinih drugih stavki, tako da zbog rebalansa budžeta u decembru mjesecu 2017. godine mi smo morali revidirati prevashodno ove stavke i to je rezultat smanjivanja na iznos od 1.040.000. Ipak na današnjem zasjedanju bilo je i tačaka oko kojih se glasalo jednoglasno. Takva je bila i odluka o osnovanosti utvrđivanja opšteg interesa radi provođenja postupka eksproprijacije u svrhu izgradnje dijela saobraćajnice od ulice Hajduk Stankove do sportskog kompleksa stadiona Radnik u Bijeljini. Ima tačaka oko kojih se svi zajedno saglasimo i gdje svi zajedno glasamo, pogotovo kad su bile ove informacije o radu u Centru javne bezbjednosti i kada je bila ova tačka dnevnog reda gdje želimo da uradimo jedan novi pristupni put fudbalskom klubu Radnik koji dolazi sa leđa stadiona koji bi obezbijedio da
gostujući navijači na stadion dolaze pod pratnjom, obezbijeđeni da se smjeste na istočnu tribinu i mislimo da je to zaista nešto što je od opšteg interesa za grad, za građane i za fudbalski klub Radnik i sve one koji rade i egzistiraju u fudbalskom klubu Radnik. I kao što smo i rekli kao opozicija da ćemo biti konstruktivni u svim onim odlukama gdje je opšti interes na mjestu broj 1. Na skupštinskom zasjedanju razmatrani su i prijedlozi komisije za izbor i imenovanje vezani za pojedine funkcije u Banji Dvorovi, a rješenje pitanja apoteke očekuju već na sljedećoj sjednici.